Centar za kulturu Stara Pazova je javna ustanova kulture registrovana 30. juna 1994. godine, ali je organizovanje kulturnog života u Staropazovačkoj opštini započelo još 60. godine osnivanjem Radničkog univerziteta Boris Kidrić. Navodi se u dokumentarnom filmu koji je prikazan u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi na svečanosti povodom obeležavanja 6 decenija rada ustanove kulture. Transformaciju Radničkog univerziteta u sadašnji Centar za kulturu inicirao je tadašnji direktor Milan Pjevac. Ideja Radničkog univerziteta je bila prevaziđena već u to vreme. Već smo imali kadrove oformljene u normalnim, u redovnim školama, nije više bilo potrebe za tim vanrednim školama i ostalim. Tako da je taj centar za obrazovanje izgubio na neki način i svoj smisao. Od osnivanja opštinska ustanova kulture pružala je građanima u opštini zadovoljstvo druženja sa muzičarima i muzičkim grupama i ansamblima. Pažnja je poklanjana pozorišnoj i likovnoj umetnosti, filmu, kasnije izdavačkoj delatnosti. Na njenom čelu sada se nalazi Vladimir Kerkes. U proteklih 60 godina mi smo srećni što imamo priliku da na temeljima tih godina nešto dalje unapređujemo, radimo, da se trudimo zajedno i sa našom opštinom, sa svim onim ostalim udruženjima građana, sa javnim preduzećima, sa privatnim preduzećima, sa pojedincima. Za dugogodišnju podršku pojedincima i ustanovama, među kojima su Pokrajinski sekretarijat za kulturu i opština Stara Pazova, uručene su plakete i zahvalnice. Ja činim ono što mogu kao u svim oblastima, tako i u oblasti kulture, i zaista moram da kažem da Vlada na čelu ovog centra i svi njegovi saradnici, svi oni zaposleni zaista čine veliki trud zajedno sa onim koliko može opština, a uvek je spremna da pomogne. Napravili smo zaista da Stara Pazova bude prepoznatljiva u mnogim segmentima iz kulture u celoj našoj zemlji pa i šire. Jubilej je u ime pokrajinske vlade čestitala pokrajinska sekretarka za kulturu Dragana Milošević. Moram da istaknem da je ova ustanova zapravo ponos svih nas, ponos čitave autonomne pokrajine Vojvodine, ne samo opštine Stara Pazova, ponos naše Srbije, zato što je u proteklih 60 godina zaista stvarila brojne manifestacije, realizovala silne koncerte, izložbe, književne večeri, predstave. Ono što jeste suština, da, kako sam i rekla danas, da je zapravo ova ustanova naš dragulj, kulturni dragulj. Za muzičko-dramski program na svečanosti postarali su se kulturni pregaoci iz ove sredine, a u godini obeležavanja jubileja za sve ljubitelje kulture već nekoliko nedelja Centar za kulturu organizuje besplatne pozorišne predstave i koncerte u više mesta Staropazovačke opštine.